Potpredsjednik Vlade Republike Srbije, ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić sastao se sa kazahstanskim premijerom Karimom Asimovim te ministrima ekonomije, energetike i investicija u okviru zvanične posjete toj zemlji. Tom prilikom Ljajić i Asimov su razgovarali o unapređenju ukupnih bilateralnih odnosa, mogućnostima za dolazak kazahstanskih investitora u našu zemlju i načinima za povećanje obima robne razmjene. Tokom zvanične posjete Kazahstanu, Ljajić se u Astani sastao sa premijerom te zemlje Karimom Asimovim, te ministrima ekonomije Kazahstana Jerbolatom Dosajevim, ministrom investicije i razvoja Asetom Iskeševim i ministrom energetike Vladimirom Školjnikom. Premijeru Kazahstana Ljajić je ponovo iznio zahtjev za izvoz 5000 automobila proizvedenih u Srbiji na tržište Carinske unije Rusije, Kazahstana i Belorusije. Pa imamo tri ključne stvari koje smo potencirali u ovim razgovorima. Prva stvar jeste naš zahtev da nam se odobri izvoz 5000 automobila na tržište Kazahstana, Rusije i Belorusije, dakle Carinske unije, s obzirom da imamo pozitivan stav i Ruske federacije i Belorusije. Kazahstan je do sada bio jedina zemlja koja se tome protivila jer je htjela da zaštiti domaću proizvodnju. Premijer nam je sada obećao da će još jednom razmotriti taj zahtev i učiniti sve što može da odluka i Kazahstana bude pozitivna. Prema tome čekamo sada odluku Kazahstana po ovom pitanju. Ono što je najbitnije, da smo ovo pitanje ponovo vratili za sto kad govorimo o odnosima između naše dve zemlje. Druga stvar tiče se formiranja zajedničkih preduzeća, posebno u oblasti poljoprivrede i farmaceutske industrije, imajući u vidu interes i jedne i druge strane i komplementarnost privreda obe zemlje u ovim sektorima. I treća stvar, mi smo zainteresovani da se naša građevinska operativa vrati na tržište Kazahstana, bude mnogo više prisutna nego do sada i u tom kontekstu organizovali smo jedan sastanak u perspektivi, dakle, da naše građevinske firme dođu ovde i razgovaraju o mogućnosti da učestvuju na tenderima u realizaciji velikih infrastrukturnih projekata. Ljajić je izrazio uvjerenje da će posjeta delegacije Srbije Kazahstanu predstavljati dobar uvod u predstojeću posjetu premijera Srbije Aleksandra Vučića toj zemlji, kao i posjetu predsjednika Kazahstana Srbiji u junu ove godine. Delegacija Srbije, koju predvodi potpredsjednik vlade Rasim Ljajić, razgovara sa partnerskim kompanijama iz Kazahstana o mogućnostima učešća kazahstanskih firmi u revitalizaciji petrohemijskog kompleksa u našoj zemlji.